Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav iz studija Srpske televizije, pratite vijesti. Odluka takozvane građanske opozicije da ne odgovori na pozive i platformu Demokratskog fronta o zajedničkom djelovanju može se tumačiti kao njihova želja i potreba da razviju komunikaciju sa Duškom Markovićem i uđu u eksperiment formiranja nekakve nove vlade izbornog povjerenja ili drugog naziva, rekao je za pobjedu Milan Knežević, predsjednik Demokratske narodne partije i jedan od lidera Demokratskog fronta. On je pozvao opozicione kolege iz Demokrata, URE, SDP-a, Demosa i SMP-a da objasne šta su mislili pod bojkotom kao minimumom opozicionog djelovanja. Aktuelna vlast treba da odluči da li će prihvatanjem realnih zahtjeva opozicije doprinijeti razrešenju ili će odlaganjem produbiti postojeću krizu, saopštio je predsjednik Socijalističke narodne partije Vladimir Joković. Predsjednik DPS-a Milo Đukanović je rekao u toku rasprave na glavnom odboru stranke da je dijalog sa opozicijom moguć samo o preporukama posmatračke misije OEBS-a. Đukanović je time negirao medijske spekulacije da je DPS navodno spreman da u okviru dijaloga sa opozicijom ponudi održavanje vanrednih parlamentarnih izbora krajem 2018. godine. Crnogorski ministar zdravlja Kenan Hrapović je rekao u emisiji Iz pravog ugla radio televizije Crne Gore da nije u potpunosti zadovoljen stanjem u zdravstvu, ali da se radi na rešenju problema. Hrapović je kazao da Crna Gora ima 1654 ljekara, a uskoro će dobiti specijaliste iz oblasti u kojima nedostaju, kao i novu opremu. Sindikat odbrane i vojske Crne Gore održat će treći protestni marš za istinu, pravdu i dostojanstvo povodom otpuštanja iz službe 22 vojnika. Ono što smo do sad tražili su bile inače najobičnije redovne obaveze nadležnih organa, a to je da se utvrde motivi, razlozi i istina o prestanku profesionalne vojne službe velikom broju vojnika iz vojske Crne Gore i da se uspostavi socijalni dijalog, rečeno je na konferenciji za novinare. Srpski ministar inostranih poslova Ivica Dačić je izjavio povodom odlaganja posjete predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Zagrebu da nije dobro što se želja za dobrosusjedskim odnosima, koje se često čuje, ne realizuje u političkim aktivnostima i što je došlo do odlaganja posjete, ali da Srbija ne može ćutke da pređe preko uvreda i laži o srpskom narodu koji se čuju u Hrvatskoj. Prištinske vlasti su saopštile da su odustale od zahtjeva za prijem Kosova u članstvu UNESCO. Ministarstvo inostranih poslova u Prištini je navelo da je pragmatično odlaganje zahtjeva Kosova za članstvo u Interpolu i UNESCO zasnovano na punoj i bliskoj saradnji sa Amerikom i drugim zemljama Kvinte. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić je poručio u Kosovskom Pomoravlju da će lokalni izbori 22. oktobra biti dan srpskog ujedinjenja i da će srpski narod u pokrajini ovogodišnji izborni maraton završiti tako što će prvi put u proteklih 17 godina imati potpuno kompaktan i jedinstven politički korpus. Posljednja dva od ukupno šest MiG-ova 29 dopremljena su iz Rusije, rečeno je Tanjugu Ministarstva odbrane Srbije. Time je kompletirana isporuka svih šest MiG-ova 29. Srpski predsjednik Aleksandar Vučić je izjavio da će Srbija imati ozbiljnu eskadrilu, ubjedljivo najsnažniju u regionu. Prema njegovim riječima i dalje ne postoji mašina koja je bolja od MiG-a 29. Humanitarni centar u Nišu je dobio novog direktora, čuvenog Viktora Guljevića, čovjeka koji je godinama brinuo o bezbjednosti ljudi u regionu Bajkala. Ovaj potez Ministarstva za vanredne situacije Ruske federacije u Nišu vide kao još jedan gest dobre volje ruske strane da centar opstane, iako njegovi radnici iz Rusije još čekaju diplomatski status. Direktor sa srpske strane, Bojan Glamočlija, ne krije oduševljenje dolaskom jednog od najiskusnijih kolega iz Rusije u Niš. Njegovo iskustvo mnogo će značiti vatrogascima, spasiocima, prije svega Srbima koji rade u centru, kaže Glamočlija. Predsjednik Katalonije Carles Puigdemont nazvao je špansku vladu neodgovornom zbog odvijanja posredovanja u političkoj krizi u kojoj se Španija nalazi i pozvao vladu da prihvati predlog o posredovanju. Puigdemont je optužio i španskog kralja Felipea VI da slijedi katastrofalnu politiku vlade u Madridu prema Kataloniji i da svjesno ignoriše milione katalonaca, prenosi AP. A kabinet španskog premijera Mariana Rajoya reagovao na govor katalonskog lidera Carlesa Puigdemonta saopštivši da ako on želi pregovore ili posredovanje centralne vlade o budućnosti ovog regiona, mora najprije da poštuje zakon.
Kako javlja AFP, u saopštenju se navodi i da vlada neće prihvatiti pregovore oko bilo čega ilegalnog, kao ni ucjene. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je kazao da mu je početkom 2000. godine pokojni lider Sjeverne Koreje Kim Jong-II lično rekao za postojanje nuklearne bombe u toj zemlji. Izvučeno je posljednje tijelo iz ruševina u Mexico City-u nakon zemljotresa jačine 7,1 po Richterovoj skali koji je 19. septembra pogodio Meksiko, saopštili su zvaničnici navodeći da se bilans žrtava popeo na 369. Tijelo izvučeno iz urušene zgrade u centru Mexico City-a na posljednjem aktivnom mjestu gdje se spašavanje odvijelo, čak dvije nedjelje poslije zemljotresa. Vrijeme u Crnoj Gori danas, kažu prognostičari, malo dumjerno oblačno uz duže sunčane intervale. Vjetar slab dumjeran u sjevernim predjelima i pojačan, na udare ponegdje jak, južni i jugozapadni. Maksimalna temperatura do 25 stepeni. To su bile vijesti Srpske televizije, a više informacija možete pročitati i na našem portalu srpskenovine.cg.com. Ugodan dan!